الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Nahnaru al-qalbu bil-iman tahdihi durubu al-khayri wal-himma min al-Qur'an was-sunnah nastalhim tariq al-haq wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nastavljamo danas sa sljedećim šerijatskim dokazom. Rekli smo znači da prvo govorimo o prvoj oblasti u suri fikha koja se bavi šerijatskim dokazima. Govorili smo o Kur'anu i o sunnetu. Sada prelazimo na konsenzus, odnosno iđma. Šta je to iđma? Islamski učenjaci definisali iđma kao slaganje islamskih učenjaka u nekom od perioda nakon poslanikovi sallallahu alihi wasallam smrti oko nekog od vjerskih pitanja. Znači slaganje muđtehida ovoga ummeta u bilo kojem vremenu nakon poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem smrti oko nekog vjerskog pitanja. To je kratka definicija iđma. Iđma je autentični izvor kao što su Kur'an i Sunnet. I oko toga nema razilaženja među islamskim učenjacima. Da je konsenzus autentični izvor i da se na njega poziva u šerijatskim propisima. Pa ćete često čuti, dokaz u ovome pitanju je konsenzus islamskih učenjaka. Svi islamski učenjaci se složili da je tako. Šta je dokaz da je iđma, da je autentični izvor i da je pravosnažan izvor šerijeta i da se iz njega mogu uzimati dokazi, da se može uzimati kao dokaz? Prije svega Kur'an. Allah dželešanuhu kaže u suri An-Nisa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مسيرا. Znači onaj koji se suprotstavi Allahovom poslaniku i bude išao putem koji nije put vjernika, mi ćemo ga prepustiti, znači da ide tim putem kojim je krenuo, a zatim ćemo ga baciti u džehennem, a užasno je on boravište. Islamski učenjaci su izvukli iz ovoga dijela i slijedi put koji nije put vjernika, da je slijedjenje puta vjernika obaveza. Jer ako Allah dželešanuhu prijeti onima koji ostavljaju put vjernika, koji su se složili po nekom pitanju, proizilazi iz toga da je obaveza slijediti put vjernika. Jer Allah žestoko prijeti, kao što kaže Imam Šafija, da je Allah dželešanuhu ovdje zaprijetio
onima koji osnovaju put vjernika, što ukazuje na to da je to haram. A s druge strane ukazuje na to da je slijeđenje puta vjernika, odnosno njihovog konsenzusa, obaveza. I nema trećeg, ili slijeđenje puta vjernika, ili ostavljanje tog puta. A ovo je jasan dokaz da je ono na čemu se složi ummet, odnosno vjernici, da je to obaveza slijediti u vjeri. Zatim, među dokazima koji ukazuju da je iđma, odnosno konsenzus, autentični izvor u islamu, jesu riječi poslanika sallallahu alaihi wasallam: inne ummeti la teđtemio ala dalaletin. Hadis kojeg bilježe Ebu Daud, Ibn Mađe i Tirmidi, a veliki broj islamskih učenjaka ga ocjenjuju vjerodostojnim. Moj ummet se neće ujediniti na zabluti. Znači, ako se dogodi da se ummet oko nečega složi, mislimo prije svega, to smo rekli u definiciji iđmaa, ako se dogodi da se skupina učenjaka ovoga ummeta složi na nečemu, nemoguće da su se složili na zabludi. Prema riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ne govori po hiru svome, nego je to objava koja mu se objavljuje od njegovog gospodara. Postoje mnogobrojni dokaz isto tako da je iđma i ne treba puno dokazivati da je on autentični izvor i da se na njega poziva u vjeri. Mi smo izdvojili ovaj kuranski ajet i ovaj hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije toga sljedeće pitanje, kada se govori o iđmau, jeste: da li iđma važi samo za vrijeme ashaba ili se može uspostaviti i poslije ashaba? Znači, nema razilaženja među islamskim učenjacima da ono oko čega se složili ashabi da je obaveza slijediti. Naprimjer, ashabi se složili da Ebu Bekr bude halifa. I to je pravosnažan iđma. I nemoguće je bilo da se složili na zabludi. I svi iđma i svi konsenzusi oko koji se složili ashabi radijallahu anhum, nema razilaženja među islamskim učenjacima da su oni dokaz. Ako se prenosi u nekoj od knjiga, složili su se ashabi Allahovog poslanika po tom i tom pitanju, nema niko pravo da se sa tim konsenzusom raziđe. Međutim, desilo se razilaženje među islamskim učenjacima po pitanju iđma poslije vremena ashaba radijallahu anhu. Tako da grupa islamskih učenjaka smatra da nema konsenzusa poslije ashaba. I kao dokaz uzimaju, kažu, nemoguće je, nakon što znači se raširio islam na velike prostore, da se svi učenjaci sakupe i da donesu jedan zajednički stav na jednom mjestu. Znači, može se desiti da grupa učenjaka sakupi, ali da li se mogu sakupiti svi učenjaci i znati njihovo mišljenje, to im je dokaz. Međutim, ispravnije mišljenje jeste da postoji konsenzus poslije ashaba radijallahu anhum, jer ajet kojeg smo spomenuli je opšte karaktera. O je tebi je gajre se bilil mu'minin. I slijedi put koji nije put vjernika. Nije rekao put ashaba, nego put vjernika. A u vjernike ulaze prije svega ashabi, zatim učenjaci poslije njih. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg smo naveli kaže: inne ummeti la teštemio ala dala. Moj ummet, nije rekao moji ashabi, nego moj ummet se neće složiti na zabludi. Što je jedan i drugi, i ajet i hadis opšte karaktera i ne možemo ograničiti samo na ashabe. Da bismo ograničili ovaj ajet i hadis samo na ashabe, moramo imati pouzdan šerijatski dokaz koji kaže ovo se odnosi samo na ashabe. Zatim, to što oni kažu da se učenjaci ne mogu se iskupiti, to je jedno pitanje. Ali da li, ako se iskupe i dogovore oko nečega, hoćemo li reći da to nije punovažan izvor? Ne možemo reći. Može se dogoditi da se učenjaci ne iskupe i da svi ne dođu na jedno mjesto i da se dogovore oko određenog pitanja. Ali to uopšte nije vezano za priznavanje iđma kao punovažnog izvora. To su dva zasebna pitanja. Iđma važi do sudnjeg dana ako se dogodi. Ako se slože islamski učenjaci oko nekog pitanja, mi moramo slijediti taj iđma. Hoće li se to dogoditi? To uopšte nije vezano za ovo pitanje. Hoće li učenjaci sjest? Neće li? Hoće li se dogovoriti? Neće. To uopšte nije vezano za ovo pitanje. Mi priznajemo iđma kao stalni izvor ako se dogodi. Ako se ne dogodi, to se ne vraća ovoj stvari. Ovoga stava su, znači, da iđma važi samo za sebe, su poznati mezheb Zahirija, među kojima je, na primjer, i imam Ibn Hazm i tako dalje. Oni smatraju da nema iđma posle iđma ashaba radijallahu anhu. I to se ne uzima kod njih kao izvor u propisivanju. Znači, kada izdaju fetvu, kada nekome odgovaraju, ako neko uzme kao dokaz iđma, oni kažu to kod nas nije dokaz. Ne možete nam doći sa iđmaom, sa konsenzusom, kad mi to ne smatramo dokazom. Mada je ovo, rekli smo, iznimno mišljenje i naveli smo samo da znate, ako biste čuli nekoga da negira iđma, da znate da je to iznimno mišljenje bilo među prvim generacijama. Znači, generacijama koje su došle poslije ashaba radijallahu anhu. I najboljim generacijama.
Sljedeća tačka jeste uslovi koji moraju ispuniti nosioci iđma konsenzusa. Koje uslove moraju ispuniti nosioci konsenzusa da bi taj konsenzus bio valjan? Prvi uslov jeste da budu mučtehidi. Ovim izlazi obični čovjek. Kada bi se obični ljudi složili oko nečega, oko nekog pitanja, to ne bi bio puno važni konsenzus. Znači, prvi šart je da to budu mučtehidi. E sada ovo mučtehidi je relativan pojam. Da li se odnosi na mučtehide u određenoj oblasti ili mučtehide koji poznaju sve oblasti, ovdje islamski učenjaci pravi razliku. Pa kažu, ako se radi o pitanju iz oblasti hadisa i ono je striktno vezano za hadijsku nauku, tada se gleda na, da ti mučtehidi budu muhaddisi. Znači, i u tom slučaju ako bi se oni složili, taj konsenzus bi bio valjan. Ako se radi o nekoj drugoj oblasti, na primjer ako se radi o jeziku, arapskom jeziku, i to pitanje je vezano samo za arapski jezik, tu gledamo konsenzus koga? Gledamo konsenzus učenjaka jezika. Međutim, ako imamo neka pitanja u kojima učestvuju i koja su zajednička za različite grupe učenjaka, na primjer pitanje u kojeg mogu učestvovati i muhaddisi, učenjaci hadisa i fakihi, tada se gleda, znači, konsenzus svih tih učenjaka, i učenjaka hadisa i učenjaka fikha, jer su neka pitanja zajednička i za muhaddise i za pravnike, islamske pravnike. Tako da svaka oblast ima što se tiče iđma, u svakoj oblasti daje se prednost učenjacima te oblasti, osim ako se radi o zajedničkom pitanju. To je prvi uslov da bi konsenzus bio valjan, jeste da oni koji ga nose budu, šta da budu? Mučtehidi. S time da smo rekli da to mučtehid je relativan pojam. Svaka oblast ima svoje mučtehide, osim zajednička pitanja. Drugi uslov koji se mora ispuniti kod nosioca iđma jeste da budu muslimani. Ako bi se učeni nevjernici dogovorili oko nečega, ne prihvata se to i to nije dokaz u našoj vjeri. Bez obzira da li se radilo o nevjernicima koji su u osnovi nevjernici, ili nevjernici koji postanu nevjernici nakon odmetanja. I od jednih i od drugih se ne prihvata konsenzus. Sad se ovdje postavlja pitanje blažijeg stepena od nevjernika, a to je griješnik. Da li griješnik može ući u konsenzus? Znači, da znamo učenjaka, ima znanja, ali čini određene javne grijehe i zove se fasikom. Znači, onaj koji čini javni grijeh u islamu se smatra fasikom. Da li se on ubraja među mučtehide? I da li može on ući u krug mučtehida? Po ispravnijem mišljenju, fasik koji donese puno važne dokaze, znači jake dokaze, koji mogu učestvovati u tom iđmau, njegovo se mišljenje prihvata. Znači, ako se islamski učenjaci hoće dogovoriti oko određenog pitanja i u taj krug uđe i fasik, ali donese puno važne dokaze za to pitanje oko kojeg se govori, prihvata se od njega. U suprotnom, njegovo mišljenje se i njegova konstatacija se odbija. Jer zbog čega? Zbog toga što fasik, griješnik, ulazi u opšte riječi Allaha dželešanu, je tebi gajre se bilil mu'minin, i slijedi put koji nije put vjernika. Jer fasik svojim fiskom, svojim grijehom ne izlazi iz okvira vjernika, s time što je njegov iman manjka i nije na stepenu potpunog mu'mina. Drugi, to je znači drugi uslov, da nosioci konsenzusa budu muslimani. S time što znači postoji razriješen oko fasika, oko griješnika. Treći uslov konsenzusa da bi bio valjan jeste da budu svi učenjaci, odnosno svi, da u njemu učestvuju svi mučtehidi određenog vremena. Oko tog pitanja se moraju složiti svi učenjaci, odnosno muštehidi koji žive u vremenu u kojem se razmatra to pitanje. Ako bi, na primjer, 50 učenjaka dalo svoj stav, a njih 10 bilo protiv tog stava, to se ne smatra iđmaom. To nije konsenzus. S time da se mora provjeriti, ako je određena grupa ili velika grupa učenjaka dala svoj stav, mora se provjeriti stav drugog dijela učenjaka, da vidimo da li su se oni složili oko tog pitanja. Tako da je od uslova konsenzusa, da bi bio konsenzus i normalno da bi bio kao autentični izvor, moraju se složiti svi muštehidi tog vremena u kojem se razmatra to pitanje. Ako se to ne dogodi, jedna grupa kaže ovako, a druga, onda se to smatra razilaženjem. I onda se normalno gledaju dokaz jedne i druge skupine i čovjek ako je sposoban razlikovati dokaze, da će prednost jačije mišljenju. Osim jedne situacije, ako je onaj koji se raziđe sa muštehidima
dolazi sa iznimnim mišljenjem. U tom slučaju se na njegovo mišljenje ne osvrće i onaj konsenzus biva valjanim. Kao što je primjer onih koji su dozvolili muziku. Jer selef je zabranio muziku. I sada da se u njihovo, i bilo je u njihovom vremenu, oni koji su je dozvolili. Ali to su bili pojedinci koji su došli sa, znači, sa tim iznijim mišljenjem i sa čudnim dokazima. Ovako pitanje se ne smatra razilaženjem i oni koji su, znači ta većina, mišljenje većinije smatra se konsenzusom. A uslov u tome je da onaj koji dolazi sa tim iznijim mišljenjem se suprotstavlja jasnom dokazu. Jer je muzika zabranjena jasnim dokazima koji dolaze putem vjerodostojnih hadisa. Među kojima je hadis koji bilježi Imam Buhari. Ili da se dogodi u ovome vremenu, kao što se događa, po pitanju brijanja brade, poznat je stav većine učenjaka u današnjem vremenu, a što je bilo i stav većine, da je brijanje brade haram. Međutim, mi nalazimo određenu kategoriju učenjaka koji kaže da je to mubah. Takvu vrstu razilaženja ne prihvatamo, zato što se suprotstavlja dostojnim hadisima Allahovog poslanika s.a.v. i stavu prvih generacija koji su bili na stanovištu da je brijanje brade haram, s time što ima razilaženje oko potkraćivanja. Ali ovdje govorimo o brijanju. Ili o kamati, jer su u današnjem vremenu određeni učenjaci dozvolili kamatu. Neki malu količinu, neki su dozvolili kamatu vrijednost i tako dalje. Držeći se šad ili iznimnog mišljenja kada budemo govorili o kamati iz fikha, vidjet ćete da se drže za iznimno mišljenje koje je bilo među ashabima i tako dalje. Takvi ljudi ne narušavaju iđma. Ako većina islamskih učenjaka u ovome vremenu smatra da je kamata zabranjena i oni koji dođe druga grupa učenjaka ili jedan učenjak ili dvojica učenjaka i dozvole kamatu, mi to pitanje nećemo posmatrati kao pitanje u kojem se različiti učenjaci, nego ćemo ga gledati kao iđma. Zbog čega? Zbog toga što ovi koji nose zabranu imaju jake dokaze oko kojih nikakvi nisu, znači dvosmisleni dokazi i oko njih nema nikakve sumnje. Tako kad kažemo da se slože svi mučtehidi oko određenog pitanja, to znači da svi moraju imati jake dokaze ako ne bi bili u okviru tog zajedničkog stava. Iznimno mišljenje, kad kažemo iznimno mišljenje, to je mišljenje koje se ne temelji na jakom dokazu. Jest, prije njega nije niko rekao taj stav, ili ako ga je rekao, to su bili pojedinci i u selefu, koji su normalno činili ištihad, a Allah Đelešanu neće njih pitati za taj njihov ištihad, ali će biti grešan onaj koji u tom stavu bude slijedio, jer je to jasno suprotstavljanje hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A naveli smo ovdje neke primjere za ta iznimna mišljenja. To je bio treći uslov koji se mora ispuniti kod učenjaka, kod nosioca konsenzusa da bi on bio valjan. Jeste da budu, znači, učenjaci da obuhvati sve učenjake o svemu mučtehide u tom vremenu. I četvrti uslov jeste da budu živi. Da svi učenjaci koji donose taj konsenzus budu živi u tome vremenu. Da žive u tome vremenu. Ako je prije njih, za samo, na primjer, 50 godina prije njih živio učenjak koji je suprotno smatrao tome oko čega su oni složili, ne uzima se obzir njegovo mišljenje, nego ostaje konsenzus valjani. Samo je uslov da oni budu, svi oni koji donose konsenzus budu živi i prisutni u tom vremenu. Sad se ovdje postavlja pitanje i za ovo se veže jedno pitanje, a to je da li je uslov da bi konsenzus bio valjan da prođe vrijeme da umru svi mučtehidi koji su donijeli konsenzus. Znači, donijeli su konsenzus. I nakon toga, da li se uslovljava da oni umru kako bi njihov konsenzus bio valjan? Ima dio islamskih učenjaka koji smatra, kao što ima Ahmed, da uslov da bi konsenzus bio valjan jeste da umru oni koji su donijeli taj ižma. Znači, nakon što oni umru i prođe njihovo vrijeme, njihov ižma biva valjanin. Što je, znači, slabije mišljenje i po ispravnije mišljenju nije uslov da učenjaci muštehidi koji se složi u određenom vremenu po nekom pitanju da prođe njihovo vrijeme kako bi njihov iđma bio valjan, nego je ako se dogovore u bilo kojem periodu u kojem žive, da li to bio sat, da li bio dan ili mjesec, taj konsenzus biva valjanim. Jer ako bismo rekli da se uslovljava da oni umru, onda, znači, neće svi umrijeti u istom vremenu. Postoji mogućnost da dok umre zadnji od nosioca konsenzusa, da će se roditi neki novi mučtehid, da će se razići sa njima.
I u tom slučaju onda nikad ne bi imali konsenzus. Jer do izumiranja zadnjeg muštehida koji je učestvovao u konsenzusu, mogu se roditi mnogi drugi muštehidi koji ga kažu mi se ne slažemo sa ovim iđmaom. I onda nikad ne bi imali iđma. Prema tome, kada se u određenom periodu dogodi konsenzus u bilo kojem vremenu, da li to bilo danas ili sutra ili u bilo kojem vremenu, istog trenutka njihov iđma, njihov konsenzus biva šerijatskim dokazom i zabranjeno je onima koji dođu poslije njih razići se s tim konsenzusom. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se ovaj ummet neće okupiti na zabludi. To su bila četiri uslova koja se moraju ispuniti kod nosioca iđma. Još ćemo i jedan put ponoviti. Da budu muđtehidi. Ajde da neko ponovi, da ne ponavljam ja. Dobro, ti si rekao da budu muđtehidi. Da su muslimani. Ajde. Svi jednog vremena. Da svi žive u jednom vremenu. Da budu živi. Znači, ako bi neko prije njih na 50 godina imao oprečan stav i oni se poslije toga slože oko tog pitanja, ne gleda se na njegovo razilaženje ovoga koji je umro. Znači, uvjet je da budu živi. To je zadnji šart kojeg smo naveli. Poslije toga, šta je to oslonac iđma? Na što se oslanja iđma? Kada se donosi iđma, na što se oslanja? Šta se uzima kao njegov osnova? Ne, to ćemo sada govoriti. Nema razilaženja u islamskim učenjacima da onaj iđma se može donijeti na osnovu Kur'ana i Sunneta. I da nijedan iđma ne može biti bez šerijetskog dokaza. Prije svega Kur'ana i Sunneta. Nijedan iđma kojeg su donijeli islamski učenjaci ne može biti bez šerijetskog dokaza. Složili se da je taj šerijetski dokaz Kur'an i Sunnet. Znači ako se onaj iđma, odnosno konsenzus osloni na kur'anski ili hadijski tekst, taj iđma biva valjanim. Međutim, razišli su se oko oslanjanje, odnosno uzimanje analogije kao izvora iđma. Šta znači da uzme se analogija? Znači da se ne uzme direktno kur'anski ili hadijski tekst, nego da se izvede iz kur'anskog i hadijskog teksta određeni propis analogijom i da se na osnovu toga donese konsenzus. Kada budemo naveli primjere, bit će vam jasnije. Jače je mišljenje, ispravnije mišljenje da se iđma, odnosno konsenzus, može osloniti na analogiju i može uzeti analogiju kao izvor. A dokaz jeste iđma ashaba radijallahu anhum po pitanju Ebu Bekra. Jer nema jasnog teksta niti u Kur'anu niti u Sunnetu koji kaže poslije mene će halifa biti Ebu Bekr. Odakle su ashabi radijallahu anhum izvukli da Ebu Bekr treba da bude, i to jedan od njih potvrdio i rekao, Allah te je odabrao da budeš naš vođa u namazu, još za života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa te mi odabiremo da budeš naš vođa u dunjalučkim stvarima. Učinio je analogiju, ovaj ashab je učinio radijallahu anhu, učinio analogiju, poredio je njegovo vojstvo u namazu sa vojstvom u dunjalučkim stvarima. I ashabi radijallahu anhu su ovaj njegov kijas, ovu njegovu analogiju uzeli kao dokaz da Ebu Bekr treba da bude halifa. Zatim drugi primjer. Primjer kazne za roba koji počini zinaluk. Vi znate da se u Kur'anu govori za robinju koja učini zinaluk da se kažnjava sa 50 udaraca bićem. Za roba se ništa ne spominje. Međutim, složili su se islamski učenjaci da se rob isto tako kažnjava. Kako? Analogijom. Kažu, kako je god kažnjena robinja sa 50 udaraca, tako se isto i rob kažnjava sa 50 udaraca. Vidimo da su ovdje islamski učenjaci analogiju uzeli kao izvor čega? Ižma. I složili se oko toga da se rob kažnjava sa 50 udaraca. To će, kad budemo govorili o analogiji kao posebnom izvoru, vidjet ćemo šta se pod analogijom podrazumijeva u suli fiku. Analogija je poređenje, ovako šturo prevedeno. Poredili su kaznu robinje sa kaznom roba i rekli su da i trebaju isto da budu kažnjeni. I onda su donijeli zajednički stav da se rob kažnjava kao i robinja. Sljedeće pitanje, kada je u pitanju konsenzus, jeste kada se ashabi slože ili podijele u dva mišljenja. Da li je dozvoljeno poslije njih doći sa trećim mišljenjem? Jako bitno pitanje. Znači, kada se ashabi raziđu na dva mišljenja po nekom pitanju, da li je generacijama poslije njih dozvoljeno da dođu sa trećim mišljenjem po tom istom pitanju? Dakako da nije. Zbog čega? Zbog toga što bi u tom slučaju osudili ashabe radijallahu anhum da su bili na zabludi. Jer znači i jedno i drugo mišljenje je pogrešno. Onaj koji bi došao sa trećim mišljenjem, i jedno i drugo bi mišljenje osudio kao
pogrešnim. I prema tome cijeli taj period bi bio bez nosioca istine. I mi nakon 20 stoljeća ili nakon 10 stoljeća dolazimo sa trećim mišljenjem i mi smo nosioci istine, a za svo to vrijeme ummet je bio bez nosioca istine. Na isto ovo pitanje se veže kada se ashabi radijallahu anhum raziđu oko tumačenja ajeta. I jedna grupa ashaba smatra da ajet znači ovo, a druga grupa ashaba smatra da li je dozvoljeno doći sa trećim tumačenjem ajeta. Isto tako nije dozvoljeno. Pogotovo ako se kaže, ako neko od učenjaka kaže, ashabi radijallahu anhum su se podijelili ovoj meseli po pitanju tumačenja određenog ajeta na dva mišljenja i nema trećeg mišljenja. U tom slučaju ako bi neko došao sa trećim mišljenjem, a ovdje ne samo da se dolazi sa trećim mišljenjem u ovome vremenu, nego se potpuno odbacuje, znači danas ljude koji potpuno odbacuju ono od tumačenja ashaba. I kažu mi trebamo Kur'anu pristupiti sa jednog modernog aspekta. Nemojte samo šta je rekao Ibn Abba, šta je rekao Abdullah ibn Mesud, mi trebamo sad ponovo tumačiti Kur'an. Jer kaže Kur'an moramo uskladiti današnjim tokovima. Što je sigurno pogrešno, kad islamski učenjaci nisu dozvolili da se dođe sa trećim mišljenjem, a kako je onda sa onima koji odbacuju potpuno ta mišljenja i dolaze sa svojim mišljenjem kao pukom istinom. Osim u jednom slučaju, znači ako su ashabi radijallahu anhum protumačili kur'anski ajet na dva načina, ali nisu ograničili na ta dva značenja i arapski jezik možda sadrži još neko od značenja, onda je dozvoljeno da islamski učenjak kaže ashabi su ovaj ajet protumačili, međutim arapski jezik sa sobom nosi još neka značenja, ali ne negira značenja koja su protumačili ashabi. U tom slučaju islamski učenjaci dozvolili ako arapski jezik nosi sa sobom to značenje, ali bez negiranja ona dva prethodna značenja s kojima su došli ashabi radijallahu anhu. Isto tako ako su se ashabi radijallahu anhum razišli na dva mišljenja i ti dolaziš sa pojašnjenjem. Primjer, jedna grupa ashaba je uzela krajnji stav u jednom smjeru, druga grupa ashaba je uzela krajnji stav u drugom smjeru i dolaziš sa spajanjem ta dva stava. Na primjer, grupa učenjaka ashaba smatra da se ne smije jesti meso pri čijem klanju nije spomenuta bismila, bez obzira čovjek zaboravio ili ne zaboravio. To je jedan kraj. Druga grupa ashaba smatra da zaboravio, ne zaboravio, znači bismila nije obaveza. E sad dozvoljeno je doći islamski učenjacima i kazati da bismo spojili ova dva mišljenja, smatramo da je bismila obaveza, ali ako je čovjek zaboravi, sa njega spada ta obaveza. Ovdje se nije došlo sa novim i sa trećim mišljenjem, nego se samo pojasnilo i napravio se spoj između, niti se negiralo mišljenje ashaba, nego se napravio spoj između ova dva mišljenja. U tom slučaju je dozvoljeno. Isto tako, ako ashabi radijallahu anhum nisu za određeno pitanje naveli određeni dokaz, dozvoljeno je učenjaku poslije njih da samo potvrdi ono što su oni rekli novim dokazima. Nije ni sa čim novim došao, nego samo pojačava stav ashaba sa još novim dokazima koje oni nisu dokučili. Jesu ashabi radijallahu anhum bili ljudi. Prema tome, da konstatujemo, poslije smrti ashaba, ako su oni razišli oko određenog pitanja, u tom slučaju nije dozvoljeno doći sa novim mišljenjem po tom pitanju. Sljedeće pitanje jeste pitanje negiranja iđma. Šta je sa onim koji negira konsenzus islamskih učenjaka i kaže da ga ne prihvata? Kaže šejhul islam ibn Tejmije, istina je, odnosno ispravnije mišljenje, da onaj koji negira poznati konsenzus, raširen konsenzus islamskih učenjaka, onaj koji ga negira da izlazi iz vjere. Kaže, a ako negira konsenzus koji nije toliko poznat među muslimanima, možda je poznat određenoj skupini ljudi, u tom slučaju zabranjeno ga je tekfiriti i proglasiti nevjernikom. To je najkraći stav i najkraće pojašnjenje po pitanju onoga koji negira konsenzus islamskih učenjaka. Zatim, zadnja stvar po pitanju konsenzusa jesu vrste iđma, vrste konsenzusa. Islamski učenjaci su podijelili iđma sa više aspekata. Mi ćemo govoriti o dva aspekta. Prvi aspekt jeste podjela iđma gledajući na sam iđma i osvrćujući se na sam taj konsenzus. Pa kažu da se iđma kao takav dijeli u dvije vrste. Sa ovog aspekta su podijelili iđma, odnosno konsenzus, u dvije vrste. To je jasni konsenzus ili izjavljeni ili izrečeni konsenzus.
To je konsenzus u kome su islamski učenjaci javno rekli da se slažu sa određenim stavom. Pa su svi izašli i rekli ovo je zabranjeno, odnosno ovo je dozvoljeno. To se zove izrečeni ili izjavljeni konsenzus. A druga vrsta konsenzusa sa ovog aspekta jeste prešućeni konsenzus. Da se raširi određeno mišljenje u određenom vremenu i određena grupa učenjaka ne dadne svoj stav po tom pitanju, prešuti. Da li se taj konsenzus smatra dokazom? Znamo da je 50 učenjaka ili određena grupa učenjaka dala svoj stav. Međutim, 10 učenjaka nismo čuli šta su rekli, šute. Nisu dali svoj stav. U tom slučaju, ako se zna, postoje jasne indicije da se oni slažu sa ovim mišljenjem, takav konsenzus se uzima kao jak i pouzdan dokaz. Međutim, ako postoje indicije i jasni pokazatelji da se oni ne slažu s tim mišljenjem, onda to nije konsenzus, nego se to smatra razilaženjem islamskim učenjacima. Imate dosta primjera kada u fikskim pitanjima kaže u ovom pitanju je dokaz prešutni konsenzus. Kaže, a ta dvojica ashaba su to uradili, a niko ih nije ukorio, što je dokaz da se svi ashabi složili oko toga. Kao što je primjer jučer spomenutog pitanja, kad smo govorili o iznimnom kirajecu, da su Ubej ibn Kabi, Abdullah ibn Mesud pročitali onaj kuranski ajet tri uzastopna dana. Ne prenosi se da je iko od ashaba negirao taj njihov kirajat, tako da islamski učenjaci kažu da je ovo konsenzus, prešutni konsenzus koji se uzima kao dokaz i da se uslovljava da ta tri dana za iskup, kada se posti za iskup, moraju biti uzastopna. Postoje još neki aspekti podjele iđmaa, pa tako sa strane nosioca iđmaa, iđmaa se dijeli na iđmaul avam, znači konsenzus običnih ljudi koji radi određenu stvar kroz vijekove i kažu, i sad dolazi učenjak poslije njih i kaže, složio se ummet, to jest kroz vijekove se već radi taj postupak, prema tome to je dokaz da je to dozvoljeno, da je bilo zabranjeno, bar bi neko to negirao. A ovdje vidimo ko se složio, složili su obični ljudi. Primjer, zato ćemo navesti za pitanje prodaje nečistog džubreta. Jedan od dokaza kojeg učenjaci hanefijskog meza uzimaju kao za dozvolu prodavanja i kupovanja nečistog džubreta, na primjer od džubre psa ili svinje ili domaćeg magarca, da bi se pognjojilo zemljište, jer oko čistog džubreta nema razilaženja, znači složili su se da je dozvoljeno prodavati čisto džubre, ali postoji oko nečistog džubreta. I kao dokaz uzimaju iđmaul alam. Kažu da su ljudi kroz vijekove radili to i činili to, prema tome, a niko ih nije upozorio na to, to je dokaz da je to dozvoljeno. Druga vrsta jeste iđma'u el-hasa, to su znači konsenzus posebnih, a to su oni o kojima cijelo vrijeme govorimo, konsenzus islamskih učenjaka, muštehida. Ova prva vrsta konsenzusa se ne uzima kao dokaz, jer oko iđma'u sukuti, oko prešutnog konsenzusa postoji razilaženje, da li je dokaz ili nije dokaz. Jer radi se o prešućivanju dijela islamske uleme, a kamo da kažemo da je konsenzus običnih ljudi ili masa dokaz u vjeri. S time bismo završili današnje predavanje što se tiče konsenzusa. Nastavit ćemo inša Allah i ta'ala sutra sa analogijom, odnosno poređenjem, kao šerijatskim dokazom. Zatim ćemo govoriti o nekim izvorima oko kojih se islamski učenjaci razišli. Poslije toga ćemo govoriti o korištavanju ili na koji način shvatamo Kur'an i Sunnet i tekstove koji dolaze u Kur'anu i Sunnetu. I na kraju ćemo govoriti o, rekli smo, o uslovima mučtehida i o slijepom slijeđenju. Na kulu kauli hada wa astagfirullah li wa lakum fastagfiruh. Rekao ho je da Allah tražim oprost za vas i za sebe, a tražite vi. Sada ako ima nekih pitanja vezani za sam konsenzus. Šta? Kako? Iđma običnih ljudi. Ja sam rekao da postoji kao pojam, ali se ne uzima kao dokaz. On postoji. Ne prihvata se to što oni radi. Naprimjer, kao tradicija, slože se ljudi oko nečega i ti radi kroz vijekove i niko im to ne ospori. Da li se to može i sada se raspravljaju dvojica učenjaka i kaže, ja imam kao dokaz tradiciju naroda. Drugi kaže, to se jasno suprotstavlja hadisu Allahov poslanika. U tom slučaju ovo ne može biti konsenzus i ne može stati kao punovažan dokaz na njegovoj strani.
To je iđma ulavam. Nije uslov. Nije uslov da država okupi. Ako se složi islam, ako znači se stvori jedno tijelo kao što postoji, evo imaš primjer, ja ću se navesti, danas djeluje jedno tijelo koje se zove Međmaul Fitih, kao pravni institut koji svake godine zasjeda i donose fetve po nekim pitanjima koja su novije karaktera. I taj Međmaul Fitih djeluje u Mekki, njegovo središte u Mekki, i on okuplja mučtehide iz cijeloga ummeta. I napisali su knjige gdje su sabrane te njihove fetve. S vremena na vrijeme, ako se javi potreba, na primjer, imaš komisiju kojoj dođe, na primjer, dođe joj dojava da je potrebno u Tanzaniji da se donese neka fetva. Da je potrebno u Europi, da muslimani Europe, ne znam, pate od jednog pitanja i muči ih jedno pitanje. Potrebno je da se sazove i onda samo pošalju poruke da dođu muštehidi i onda se raspravlja o tom pitanju. Evo ja ću navesti primjer. Ljudi ehli sunnetskog usmjerenja. Dobro, to što ti smatraš, ali... Naprimjer, nama je profesor čitao na času njihovu zajedničku fetvu po pitanju planiranja porodice, na primjer. Fetva koja im je postavljena... Može se postaviti. A i da nema, pazi, a i da nema tog tijela. Ako bi se dogodilo da 10 učenjaka koji su danas nalaze na različitim područjima, primjer trojica u Saudiji, jedan u Jordanu, dvojica u Europi, jedan u Egiptu, i svi imaju isti stav po određenom pitanju. I svi smatraju da je tako, u tom slučaju to se mi na osnovu onoga što znamo da to je ižma. I to je konsenzus. Pogotovo ako ummet preferira određene islamske učenjake i stalno ih spominje. Imaš određene učenjaka koji se spominu na svakom području. I u arapskom svijetu, i među muslimanima Afrike, i među muslimanima Europe. E, ako se dogodi da čujemo od svih njih, od svih tih poznatih učenjaka, da su dali svoj jedan stav prema određenom pitanju, prema tome, to smatra ižmao. Naprimjer, desi se, raspravlja se da li je muslimanki dozvoljeno da skine hijab ako joj ne daju da, ne znam, uđe u školu. I sada dolazi ovaj egipatski Ali Tantavi, nije Ali Tantavi, nije Ali Tantavi, o drugi Tantavi, kako se zove? Ovaj sadašnji, drugi Husein Tantavi, izdoje fetvu da se muslimanka u Francuskoj mora pokoravati nosiocima vlasti tamo i da mora skinuti maramu. I onda je žestoko reagovanje bilo od ministra za prosvjetu Saudijske Arabije, od Abdul Mohsina Turkija, gdje on njega napao i gdje nije dozvolio nikako da... I ako bi sada, poznati učenjaci ili sunneta donijeli svoj stav po pitanju da ženi nije dozvoljeno, to postaje ižmaom. I u obzir se ne uzima mišljenje ovoga Tantavija, jer se nedavno dogodilo da je on na Ezher doveo, to sam čitao informaciju u Štemovu, doveo je Židove na Ezher i dozvolio im da obave molitvu u mešidu. I svi profesori, ne gledajući na njihove manjkavosti, su se pobunili protiv toga i napravili su štrajk na samom Ezheru. Nije nikog pitao, doveo je i obavili su molitvu u sred Ezherske džamije, po njegovom odobrenju. Hoćemo li tako njegovo mišljenje smatrati razvijanje, ako to su jasna pitanja. Ali pazi, imaš, ja ti govorim, kad se radi o konsenzusu, imaš... Sam Međmaul Fikhi, neće se oko svih pitanja složiti. Imaju pitanja oko koje će se oni složiti, ali imaju pitanja oko koje će se razići. A ja ti govorim kao, oni kao institucija, nisu institucija ižma. Nemaju oni pravo sad da umetu nature, svaki stav koji onda nesu kaže ovo je ižma umeta. Nemaju pravo. Jeste. A znam, ali ja ti kažem, Elvire, Međmaul Fikhi ti može donijeti stav da je dozvoljeno glasanje. Ali taj Međmaul Fikhi ne sadrži sve islamske učenjake. Može se pojaviti druga grupa učenjaka koja to zabranjuje. Prema tome, samo pitanje izbora nije mesele muđma u alijiha. Oni su priznati, ima veliki broj uglednih učenjaka iz svih dijelova. Ali kaže, imaju određena pitanja koja će se postaviti pred njih oko kojih u osnovi postoji razilaženje. On će dati svoj stav.
Ali neće se sav ume držati toga. Zbog čega? Zbog toga što je u osnovi, unutar sami njih postoji razvijen po tom pitanju. Primjer, izbori nije pitanje o kojeg su se složili svi. Jedni kažu da je to korist, jedni kažu da je šteta i tako dalje. Jeste. I mi kao ovaj, predstavnici davete u Bosni, mi trebamo sa njima stupiti u kontakt. Vidi, takvo tijelo je postojalo prije raspada hilafeta. Zadnji njihov sastanak je bio 1924. Poslije toga, znači u Egiptu su se sastali 1924. Takvi učenjaci sakupili 1924. U Egiptu. Međutim, pod naredbom Engleske, naređeno je tadašnjoj vlasti Turske da razbije taj i od tada se više nikad nisu sastali. Takvo vijeće je postojalo. E sad ja ti kažem, u današnjem vremenu, od institucija koje postoje, koje pokušavaju rješavati neka zajednička probleme, jeste na primjer rabita. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله يا فوزيان كالله إنه يتيحني دوك سجا إطلاق يونا إكو يمسليدي إنك يفعل الله يا نعم لكو غنس مطرم رام أنا من المشركين إسلامسكا إنترنت سترانيسا منبر ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu Akbar.